Osnovna znanost je alat obmane. Znanost ne traži istinu. Ona uspostavlja pravila i prepreke kako bi spriječila ljude da sami otkriju istinu. Otkako smo djeca, usađuje nam se mit da je znanost pošteno znanje o svijetu. Navodno, znanstvenici prikupljaju činjenice, analiziraju ih i donose zaključke. Zapravo, teorija je unaprijed izmišljena i proglašena kao istina, što se ne može dovesti u pitanje. Moderna znanost nastala je krajem 19. stoljeća. Od tada se ništa nije promijenilo. Samo prilagođavaju nove podatke staroj teoriji. Ne ide to. Onda znanstvenici počinju maštati. Izumili su dinosaure, rimske kareve, crne rupe, tamnu materiju i mnogo više. Samo da bi sačuvali nefunkcionalnu dogmu i lažnu teoriju. Iz alata znanja, znanost je postala alat obmane. Ali znanstvenike to ne brine. Plaćeni su. Varaju ljude. Normalan posao.